Kaže Al-Muhajir ibn Habib Zubejdi, kako je zabilježio Imam Buhari u svojoj velikoj povijesti, Tabarani i drugi, sa lancem koga ibn Hadžer ocjenjuje dobrim, kaže, rekao mi je Esed ibn Kurz, ashab. Kaže, rekao mi je poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Kaže, znaj o Esed, da nećeš ući u džennet svojim djelima. Osim, kaže, ako te Allah obavije svojom milošću i svojom dobrotom. Obraća se direktno ashabu, neću ja u Esede, pa nećeš ni ti i neće niko drugi. Znači, nema dženneta dijelima. Tako je došlo u hadisima. Dobro, uzvišeni Allah azuđel kaže u Kur'anu, o tilkumu l'džennetu l'ti uristumuha bima kuntum ta'melun. Kaže, eto, to vam je taj džennet koga ste dobili zbog dijela koja ste činili. Pa ajet po spoljašnosti govori drugačije nego hadisi. Danas ima jedna ružna moda, a to je dok se po spoljašnosti prividno suprotstavljaju Kur'an i sunnet, kaže, sunnet se odbaciva. To nije kazao nikad niko od islamskih učenjaka. Tako majka nije rodila. Prividno razilaženje ili kontradiktornost koja nastaje u razumu čitatelja ili slušatelja ne znači nikako da treba odbaciti riječi poslanika sa osrame koje su prenešene vjerodostojnim lancima prenosilaca. Niti je moguće da postoji vjerodostojan hadis i da se kosi sa ajetom. To je nemoguće. Dobro, šta onda znači ajet? Eto, to vam je taj dženet koga ste naslijedili zbog dijela koja ste činili. Ajet govori o nasljedstvu dženeta, misli se na stepene u dženetu. Hadis govori o jednoj tematici, a ajet govori o drugoj tematici. Hadis se odnosi na to da ne možeš ući u džennet i možda i vječni ostanak u džennetu da bude zbog dijela koja su činio. Ali stepeni u džennetu se zarađuju čime? Dijelima. Jer stepeni ljudi su u džennetu razlikuju, ili tako? Definitivno. Na osnovu čega se razlikuju? Osnovu lepote. Porijekla. Na osnovu dijela. Pa kada se kaže to vam je taj džennet, znači stepen u džennetu koji si dobio na osnovu dijela koja činiš. Ali ulazak u džennet, da pokucaš na džennetska vrata i da startaš i uđeš u džennet i da vječno boraviš u džennetu, to se ne može nikada dijelima postići. Pa ovdje, ovo vam je taj džennet, ovdje se misli na dijela da su ona razlogom ulaska u džennet. Kao kada profesor vidi učenika, ne može ovaj nikako imati zadovoljavu ocjenu ni podrazno. Ali se trudi maksimalno. Pa mu zbog truda pusti ga. Ali nije zbog onoga što je uradio, jer on time nije zadovoljio. Tako ni čovjek. Pa je ovdje, misli se, zbog dijela, Allah će vam se smilovati zbog dijela koja ste činili, pa će to biti stepene u džennetu. Tako da nema nikakve kontradiktornosti između ajeta i